može li on nakon što je pobjedio, onako da se reče, pokušati preskočiti i ovu visinu za mladu juniju. A kada je 14.16, evo čini se da smo imali još jedan brzani. Ovo je bila nešto sporije, utakmica 54.06, tako da ovo je 23. Vodeći ove sezone sa 6.31, Američana postoje sve skače sa broj 205, evo je ovo broja na semaforu i ide prvi skok na Nešine Ljubica. Preko 618 za medalje.